Novi detalji u istrazi ubistva sarajevskih policajaca. Treći dan potrage za nestalim mladićem iz Splita. Šta se dešavalo na UKC-u Republike Srpske prvog dana nove godine? U BiH 457 pozitivnih na koronavirus, 20 osoba preminulo. Zastava Republike Srpske ponovo se vijori na Kundovači. Počelo štampanje glasačkih listića u Srbiji za referendum koji će biti održan 16. januara. Sutra oblačno, sunčane periode i toplo. Temperatura do 17 stepeni.